premijer Poljske Donald Tusk obratio se premijeru Mađarske Viktoru Orbanu nakon pisanja medija da Orban planira da otputuje u Moskvu i da se sastane sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Priče o ove poseti Moskvi ne mogu biti istinite ili mogu, napisao je Tusk na društvenoj mreži X. Komentarišući pisanja medija o mogućoj poseti Orbana Moskvi, port parol Kremlja Dmitrij Peskov nije želeo ni da potvrdi ni da demantuje te navode. Dan ranije je odlazeći šef Evropskog savjeta Šarl Mišal, izjavio da Mađarska nema ovlašćenja da razgovara sa Rusijom u ime Evropske unije. On je istakao da Evropska unija insistira na tome da se nikakvi pregovori o sukobu ne mogu održati bez Kijeva. Mađarska je 1. jula zvanično preuzela predsedavanje u Savetu Evropske unije. Orban je 2. jula posetio Kijev. Nakon toga ministri spolnih poslova Rusije i mađarske Sergej Lavrovi Peter Sijarto obavili su telefonske razgovore, prenose mediji.